Prošle godine imali smo ovde na Torniku 96 ski dana. Očekujemo da će se taj broj dana produžiti, da ćemo oboriti prošlogodišnji rekord, iako je prošlogodišnja sezona bila najuspešnija u istoriji skijališta. U toku sezone imat ćemo i 4 promo vikenda, gde ćemo davati 20% popusta na trodnevne i četvorodnevne karte. Prvi ski vikend je 25. januara.